يا من شغلته الأبواب بادر للتوبة أسلم واذكر يوما لا تقوى عند الله أن تندم واذكر يوما لا تقوى عند الله أن تندم سلم للذي سوى كل الناس من أهل خذ تقوى المولى زاد قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين Reci, ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasne dokaze, ja i svaki onaj koji me slijedi, i neka je hvaljen Allah. Ja njemu nikoga ne smatram ravni. Kud taqval mavla zadan, wa tamasak fi Kur'ane, in anta habak Allahu ikram. Studio Sabir. O mladiću, ja ću te poučiti riječima. Dakle, zapamti ovo od mene. Posavjetovat ću te sljedećim. Pazi na Allaha, pa će Allah paziti na tebe. Pazi na Allaha, pa ćeš ga naći uvijek u pomoći kad ti je pomoć potrebna. Ako budeš i od kog bilo šta tražio, onda traži od Allaha. I dobro znaj, mladiću, da kada bi se cijeli svijet sakupio da ti daju kakvo dobro, oni ti ne mogu dati ništa sem onoga što ti je Allah Đelešanuhu već odredio. A isto tako dobro znaj da kada bi se cijeli svijet sakupio da ti kakvo zlo nanesu, da ti naude, znaj dobro da ti ništa ne bi mogli nauditi mimo onoga što ti je Allah Đelešanuhu već propisao. Zaista su pera prestala pisati i sahife, stranice na kojima je sve to zapisano, osušene. Studio Sebil predstavlja audio izdanje Znaj za Allaha u lahkoći, znat će Allah za tebe u teškoći. Predavača doktora Zuhdije Adilovića. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Draga braćo, cijenjene sestre, dragi vjernici, vjernice, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. S obzirom da živimo u vremenima bremenitim raznim iskušenjima, događajima koji privlače pažnju čovjeka, koji predstavljaju velike izazove, i uslijed mnoštva tih ogromnih događaja veoma je teško odabrati pravi put, odnosno snaći se i odoljeti svim tim iskušenjima. Pogotovo kada danas mi
ovdje u Bosni i Hercegovini dobro osjećamo ovaj val zapadne civilizacije kojim smo zapljusnuti, koji utječe na nas po svakom pogledu, i stoga sam odlučio da večeras provedemo ovo vrijeme zajedno o jednoj veoma važnoj temi koja se najslikovitije ogleda kroz jedan slučaj poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kada je rekao Ibni Abbasu: ja gulam inni uallimuke kelimatin, o mladiću, ja ću te poučiti riječima. Dakle, zapamti ovo od mene, posavjetovat ću te sljedećim: ihfazillaha yahfazuk, pazi na Allaha pa će Allah paziti na tebe. Ihfazillaha tajiduhu tijahak, pazi na Allaha pa ćeš ga naći uvijek u pomoći kad ti je pomoć potrebna. Idha sa'alta fas'alillah, ako budeš i od kog bilo šta tražio, onda traži od Allaha. وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ, a ako budeš trebao pomoći, onda je traži samo od Allaha. وَعَلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَنْ يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ, i dobro znaj mladiću da kada bi se cijeli svijet sakupio da ti daju kakvo dobro, oni ti ne mogu dati ništa sem onoga što ti je Allah Đelešanuhu već odredio. A isto tako dobro znaj da kada bi se cijeli svijet sakupio da ti kakvo zlo nanesu, da ti naude, znaj dobro da ti ništa ne bi mogli nauditi mimo onoga što ti je Allah Đelešanuhu već propisao. Zaista su pera prestala pisati i sahife, stranice na kojima je sve to zapisano, osušene. Ovo je jedan savjet poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji upućuje na jednu veoma važnu činjenicu koja treba da je uvijek na umu svakog vjernika, pogotovo kada se nađe u teškim momentima, u situacijama u kojima je potrebna razboritost, potrebna ispravna odluka, potrebna jednostavno zaštita Allaha Đelešanu. U svjetlu ovih događanja, svega što nas okružuje ovdje kod nas u Bosni i Hercegovini, pa i u svijetu uopće, u svjetlu ovih velikih ratova, pogibije, nesreća, čak i vremenskih nepogoda koji su sve češće i o kojima slušamo na vijestima, čovjek je uistinu potreban Allahove Đelešanu pažnje, i jedini izlaz, jedina garancija za njegovu pravilnu orijentaciju uslijed svih tih dešavanja jeste Allahova Đelešanu pažnja. Stoga i jeste siže ovog slučaja savjeta poslanika sallallahu alejhi ve selleme Ibnu Abbasu, mladiću punom snage, elana, ponosa, prosperitetnom mladiću, dakle: o mladiću, pazi na Allaha pa će Allah paziti na tebe. Naime, Allah Đelešanuhu je stvorio sve i svoju pažnju poklanja svim stvorenjima, i sve što postoji, sklad koji vlada među njima, jeste Allahov Đelešanuhu djelo. Stoga je rekao jedan od poznatih velikana Islama: ako hoćeš da nekom nešto oporučiš, da ga posavjetuješ, onda mu kaži ihfadillaha yahfaduk. Podsjeti ga na tu činjenicu da Allah Đelešanuhu određuje šta će biti, da Allah Đelešanuhu štiti i pazi sva stvorenja, a pogotovo mu'mina vjernika, onoga koji pazi na Allaha Đelešanuhu. Zato jeste i, kako se prenosi, rekao Sulejman, sin Dauda alejhiselam: mi smo naučili mnogo toga što ljudi uče, ali smo isto tako naučili i ono što ljudi nisu mogli. Ali kaže: fema wajadna ka hifzillahi fil ghaibi wash-shahada, nismo našli ništa čudnije, ništa interesantnije, jače i upočetljivije od Allahove Đelešanu pažnje, od njegove zaštite čovjeka, i javno i tajno, dakle kad je čovjek i svjestan i kad toga nije svjestan. Stoga sam htio da večeras zajedno promotrimo svoj odnos prema Allahu Đelešanu, da se upozorimo, podsjetimo na to kakvi treba da budemo u odnosu prema Allahu Đelešanu, kako bi ostvarili ovaj uslov za
čuvanje i zaštitu Allaha Đelešanuhu, dakle zaštitu čovjeka od strane Allaha Đelešanuhu, a to je naš odnos i pažnja prema Allahu Đelešanuhu. Prenosi se da je jedan čovjek vidio vrapca kako leti s drveta na drvo i u svojim ustima nosi komadić mesa, dok nije došao na vrh jedne palme i tu se zaustavio. Pa je čovjek koji ga je gledao sa čuđenjem promatrao tog vrapca koji to često radi i čini i stalno na jednu palmu dolazi. I popeo se na vrh palme i gore našao čudan prizor. Zmija, stara, slijepa, nemoćna, na vrh stabla stoji. I taj vrabac kog je Allah Đelešanuhu zadužio za opskrbu te zmije, donosi hranu. I kada dođe blizu, kada dođe do zmije, dakle, on zatrepti svojim krilima i na takav način upozori zmiju koja otvori usta i on ubaci taj komadić mesa u njena usta i na takav način se održava život te zmije koji još nije došao eđel, nije došao propisani moment kada će napustiti ovaj svijet. Vidite, jedan običan, jedan neobičan, ali jedan mali primjer Allahove Đelešanuhu pažnje svojih stvorenja. Ko je ukazao vrapcu na tu zmiju? Ko je bio u stanju da podčini vrapca, da ga stavi na usluzi zmiji koja je inače neprijatelj ptica, jel tako? To je samo mogao Allah Đelešanuhu sve mogući. To je jedan primjer pažnje Allaha Đelešanuhu prema stvorenjima uopće, a pogotovo kada se radi o čovjeku, o mu'minu, vjerniku koji na Allaha Đelešanuhu pazi, kakva je tek onda briga i pažnja Allaha Đelešanuhu prema takvom robu. Kaže Allah Đelešanuhu: وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا كُلٌّ فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. Nema životinje na zemlji, a da Allah Đelešanuhu nije zagarantovao njenu nafaku, njenu opskrbu. Allah Đelešanuhu najbolje zna šta je i na zemlji i šta je unutar nje. Sve je to zapisano u jasnoj knjizi. Nema sumnje da Allah Đelešanuhu čuva i štiti čovjeka u njegovom životu na ovome svijetu. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Kur'anski ajet kog je izgovorio Jakub alejselam kada je izgubio sina Jusufa alejselam i kad god bi se sjetio svoga sina citirao bi ovaj ajet: Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Zaista je Allah najbolji čuvar i on je najmilostiviji. To je ajet kog je Jakub alejselam stalno ponavljaju sjećajući se Jusufa alejselama. Prenosi se da je prošlo 70 godina od momenta rastanka Jakuba alejselama sa Jusufom alejselam i da je cijelo to vrijeme Jakub preplakao za svojim sinom kog je toliko volio, ali uvijek kad bi ga se sjeti proučio bi ovaj ajet: Allahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. I kakav je rezultat bio? Allah Đelešanuhu je dao nakon svih iskušenja Jusufa alejselama kroz koje je prošao da se ponovo vrati svome ocu Jakubu alejselam. Dakle, Allah Đelešanuhu čuva čovjeka i štiti ga. Prije svega, čuva njegovu vjeru. Pomaže mu da izbjegne sve te sumnje, da se kloni strasti, pohota i ostaloga, širka, nifaka, licemjerstva, sumnje i svega ostalog što narušava njegovu vjeru, što je najveća blagodat. Jer najvrijednije što čovjek može posjedati na ovome svijetu jeste iman, jeste vjera u Allaha Đelešanuhu u kojoj leži ključ njegove pravilne orijentacije u životu na ovome svijetu, ključ uspjeha u njegovom privatnom i društvenom životu na ovome svijetu i spasa na budućem svijetu. Pa ćemo navesti nekoliko primjera Allahovog Đelešanuhu čuvanja ljudi. Prije svega, Allah Đelešanuhu čuva ljude, čuva čovjeka od spletki neprijatelja. Sjetimo se samo Ibrahima alejselama koji je pozivao svoj narod Allahu Đelešanuhu, koji se nisu odazvali i kada su odlučili da ga pogube, da završe sa njegovim pozivom i napravili tu ogromnu vatru za koju mi znamo svi, jel tako? I taj slučaj se u Kur'anu spominje. Pošto su napravili toliko veliku vatru, nisu bili u stanju da ga bace rukom u takvu ogromnu vatru, nego su ga izbacili, ako mogu kazati, iz katapulta, jel tako?
da bi mogao da doleti do vatre i da padne u nju i tako dalje, a da oni ne budu ozlijeđeni. Prenosi se da je u letu do vatre došao Džibrajl alejhisselam Ibrahimu alejhisselam i upitao ga: imaš li kakvu potrebu za mnom? Trebam li ti? Treba li ti pomoć? A Ibrahim alejhisselam u tom momentu odgovara Džibrajlu: što se tiče tebe, ne, nemam potrebe za tobom. Ali za Allahom dželešanom imam potrebu. I tada je Ibrahim alejhisselam rekao: hasbunallahu wa ni'mal vekil. Proučio ajet u kome stoji: dosta nam je Allah, divan je on zaštitnik. Hasbunallahu wa ni'mal vekil. Zamislite taj prizor. Prizor sigurne smrti. Ibrahim alejhisselam izbačen, leti dakle u zraku ka toj ogromnoj vatri, plamenu koji plamti na sve strane. I u tom momentu ne zaboravlja na Allaha dželešanuhu, čvrsto ubjeđen i svjestan da je Allah svemoguć, da sve zna, sve može, sve vidi i da svime upravlja, pa čak i vatrom. I tada izgovara: hasbunallahu wa ni'mal vekil. Dosta mi je Allah, a divan je on zaštitnik. I normalno, Allah dželešanuhu ne zaboravlja svoga roba koji njega nije zaboravio u tako teškim momentima. I spašava Ibrahim alejhiselama. Kako ga spašava? Tako što je rekao vatri: kuni berdan veselama, kuni berdan veselaman ala Ibrahim. Budi hladna i spas Ibrahimu. Naredba Allaha dželešanuhu, tvorca svemogućeg, svevišnjeg, jednom svom robu, vatri. Allah dželešanuhu naređuje da bude hladna. Mufesiri kažu da je Allah dželešanuhu rekao vatri da bude hladna, da bi bila toliko hladna da bi se Ibrahim alejhiselam smrzao u njoj. Ali Allah je rekao: kuni berden vaselama, budi hladna i spas Ibrahimu alejhisselam. I vatra je bila takve temperature koja pogode ljudskom tijelu, koja niti je hladna, niti je previše topla. Navode opet mu festiru tumačeći ovaj ajet da je cjelokupna vatra uopće na svijetu tada u tom momentu prestala pržiti, prestala grijati. Jer je Allahu lišanuhu rob stvorenje koje se odazvalo emeru, naredbi svoga gospodara, i vatra je prestala da prži. فالله خير حافظ وهو ارحم الراحمين. Zaista je Allah najbolji čuvar i on je najmilostiviji. Ko može da čovjeku pomogne u uslovno rečeno bezizlaznoj situaciji? To je samo Allah dželešanuhu. I stoga jeste vjernik u prednosti u odnosu na one koji to nisu ili koji su slabi vjernici, jer se ne može naći u bezizlaznoj situaciji. U svakom momentu iza sebe, pored sebe, na pomoći ima Allaha dželešanuhu koji je svemoguć i za kog ne postoji bezizlazna situacija. Dalje, Allah dželešanuhu čuva čovjeka od svih mogućih opasnosti koje mu prijete, čak i od zlih vladara, namjesnika i bilo koga koji nasilje čini nad ljudima. Sjetimo se samo Musa alejhiselama, kog Allah dželešanuhu šalje Firaunu, faraonu, simbolu silništva, nasilja, nepravde, ubistava, tog silnika koji je simbol svih silnika u istoriji čovječanstva i kog Kur'an kao takvog ističi. Pa kada je dobio naredbu Musa alejhiselam da ide kod faraona, odgovara gospodaru svome: rabbena innana nahafu an yafruta alayna wa an yatgha. Gospodaru naš, mi se bojimo da nam on kakvo zlo ne učini, da nasilje nad nama ne učini. Allah dželle šanehu najmilostiviji odgovara Musa alejhiselamu i Harunu alejhimesselam: la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Nemojte se bojati, zaista sam ja s vama, čujem i vidim, kaže Allah dželle šanehu. Kao što je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve selleme: la takhaf innaka antal a'la. Ne boj se, ti si sigurno pobjednik, ti si gornji, ente ma Allah, ti si sa Allahom dželle šanehu. Ili kao što na drugom mjestu u Kur'anu Allah dželešanuhu kaže svim vjernicima, svim mu'minima, na svakom mjestu i svim vremenima do kıyametskog dana: "Vela tehinu vela tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin." I nemojte se žalostiti. Nemojte klonuti i nemojte se žalostiti. "Wa antumul a'launa", jer ćete biti pobjednici ukoliko budete mu'mini, ukoliko budete vjernici u Allaha dželešanuhu. Kaže Tavus ibn Kisan, jedan poznati velikan u istoriji Islama, koji je bio učenik Ibnu Abasa radijallahu anhu: jedne prilike sam ušao u harem Mekke da obavim umru. Kada sam obavio umru, sjeo sam pored mekamu Ibrahima i klanjao dva rekjata.
Nakon toga sam se okrenuo prema narodu i prema Kabi i ugledao grupu naoružanih ljudi sabljama, oklopima, kopljima, kad tamo pratnja Hadžadž ibn Jusufa, čuvenog vladara po strogoći, po nepravdi, po mnogim ubistvima i tako dalje, pa sam pored te grupe ugledao jednog siromašnog čovjeka koji tavafi i koji je bio, dakle, u tavafu toliko željan da se što bolje približi Kabi i naišao na tu grupu vojnika i svojim ihramom zakačio za jedno koplje jednog od njih koje se otkačilo i udarilo pravo Jusuf ibn Hadžadžu, tom silniku, pravo u glavu. Zaustavio ga je Jusuf i upitao ga: ko si ti? A on mu odgovara, Hadžadž ibn Jusuf, dakle, upitao, a ovaj obični rob mu odgovara: ja sam musliman. Odakle si? A on mu odgovara: iz Jemena. Upita ga Hadžadž ibn Jusuf: a kako je moj brat u Jemenu? Misleći na svoga brata koji je bio namjesnik u Jemenu, isto tako strog i žestok i nepravdan kao i on. Pa mu je ovaj čovjek odgovorio: ostavio sam ga debelim, punim sala i velikog stomaka. A i Hadžadž je bio otprilike takvih osobina. Na to mu Hadžadž odgovori: nisam te pitao za njegovo zdravlje, nego sam te pitao za njegovu pravdu, je li pravedan? A ovaj odgovara: naprotiv, ostavio sam ga u velikoj nepravdi i velikom zulumu kojeg čini. Hadžadž mu odgovara: zar nisi znao da je on moj brat? A on odgovara: a ko si ti? Ovaj mu odgovara: ja sam Hadžadž ibn Jusuf. On mu odgovori: zar ti misliš da se tobom više ljudi ponose nego što se ja ponosim Allahom Đelešanu? Kaže Tavus ibn Kisan, koji sve to posmatrao: ni jedna mi dlaka nije ostala na svom mjestu od uzbuđenja gledajući taj prizor, jer sam mislio da će ga Hadžadž sigurno ubiti, da tom čovjeku nema spasa, poznavajući Hadžadža, njegovu strogoću, njegovu nepravdu, njegovu silu. Međutim, desilo se ono što nikada nisam mogao zamisliti. Hadžadž ga jednostavno ostavlja i ide dalje, a ovaj ide svojim putem i obavlja umru. Zašto? Zato što je se oslonio na Allaha Đelešanuhu i rekao tom silniku: koliko god se tobom ponosili i koliko god ti svojom silom mnoge ljude preplašio i tako dalje, oni se ne mogu nikada ponositi tobom koliko se ja ponosim svešnjim Allahom Đelešanuhu. Fa Allahu hayrun hafida wa huwa arhamur rahimin. A zaista je Allah najbolji čuvar i on je najmilostiviji. Primjera ovakve vrste je mnogo, i ne samo u kroz istoriju i u davna vremena, nego i danas. Jedan od takvih primjera jesmo i mi sami ovdje u Bosni i Hercegovini. Toliko pojedinačnih primjera Allahovu Đelešanuhu čuvanja i očuvanja i nas pojedinaca, i gradova, i sela, i mjesta. I dan danas kada analiziramo kako je to sve ostalo, opstalo, kako se spasilo, dolazimo do zaključka da je to samo Allahovim Đelešanuhu emerom, njegovom voljom. Dalje, Allah Đelešanuhu čuva svoje robove u bitkama, u borbi. Sjetimo se samo koje god hoćete bitke, dakle, koje god hoćete iz istorije Islama, u svim tim bitkama su muslimani bili slabiji, malobrojniji i tako dalje, ali su pobjeđivali. Sjetimo se Halid ibn Velida, kada je na Jarmuku vodio bitku protiv Bizantijaca, kada je bilo njegovih vojnika oko 30.000, a njih preko 200.000. I kada su muslimani, vojnici, dakle, već počeli govoriti o tome kako trebaju bježati, kako trebaju ka tom brdu pobjeći i tako dalje, a Halid ibn Velid isuče sablju i kaže: ne, nego mi bježimo ka Allahu Đelešanuhu, na njega se oslanjamo. I potaknuti takvom čvrstinom i stabilnošću Halid ibn Velida, koji upozoruje na činjenicu da je Allah Đelešanuhu iznad sve te vojske, iznad sve te sile, kreću u boj i nakon 3 dana savladavaju, dakle, neprijatelja koji je bio daleko, daleko brojniji i tako dalje. Zatim, ono što bih posebno podvukao jeste da Allah Đelešanuhu čuva, posebno čuva djecu. Zato su mnogi u dovi svojoj Allahu Đelešanuhu govorili: Allahumma hfazna hifzal velad, gospodaru naš, sačuvaj nas kao što čuvaš djecu, malu djecu nezaštićenu, koja ne znaju, nisu svjesna svojih postupaka, ali ih Allah Đelešanuhu štiti. Zato dijete može pasti tolike visine, a da se ne ošteti, za razliku od odrasla čovjeka i tako dalje, tako dalje. Sve je to Allahu Đelešanuhu tedbir, njegova odredba i vid čuvanja i posebne pažnje prema djeci. Dakle, sjetimo se ponovo Jusufa alejhiselama, koji je ostao bez svoga sina, odnosno sjetimo se Jakuba alejhiselama, koji je ostao bez svoga sina Jusufa, odnosno kada ga je slao, proučio je ajet: fallahu hayrun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Oslanjujući se na Allaha Đelešanuhu, čvrsto ubijeđen
da je Allah Đelešanuhu u stanju da ga sačuva od svih iskušenja kojima će biti izložen, i svakako da je tako i bilo. I na kraju, nakon 70 godina, vraća se Jusuf alejhiselamu svome ocu Jakubu alejhiselam. Ova pažnja Allaha Đelešanuhu prema stvorenjima, prema čovjeku, čuvanje i zaštita Allaha, čovjeka od strane Allaha Đelešanuhu, svakako jeste uslovljena ovim prvim dijelom kog smo spomenuli na početku, ihfadillaha yahfaduk, čuvaj Allaha Đelešanuhu, pazi na Allaha pa će Allah i na tebe paziti, pa će i on tebe čuvati. I ovdje bi želio da napomenem ili obrazložim kako, na koji način čovjek može čuvati, paziti Allaha Đelešanuhu. Ovo su riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ihfadillaha yahfaduk, čuvaj Allah, pazi na njega pa će i on na tebe paziti i on tebe čuvati. Kako, na koji način čovjek da pazi na Allaha, kako da se odnosi prema njemu, da bi zaslužio tu veliku pažnju od koje zavisi njegov uspjeh u životu na ovom svijetu i spas na budućem. Prije svega, taj odnos prema Allahu Đelešanuhu se može svesti u jednu jedinu riječ, a ta je takvaluk, bogobojaznost. Takvaluk ili takva, koja ima više definicija, ali u svakom slučaju se svodi na izvršavanje Allahove odredbi i klonjenje njegovih zabrana, stalna svijest o njegovoj prisutnosti i potrebi slijeđanja njegovih naređenja kako bi bili sačuvani od velikih promašaja i grešaka u svom životu na ovom svijetu. Taj takvaluk, to strahopoštovanje Allaha Đelešanuhu se ogleda kroz nekoliko stvari. Prije svega namaz. Onaj čovjek, onaj rob, onaj musliman koji čuva svoj namaz, pokazuje svojom brigom u namazu u njegovo određeno vrijeme sa svim potrebnim uslovima, šartima, sa prisebnošću, sa strahopoštovanjem, skromnošću, pokornošću Allahu Đelešanuhu, potvrđuje svoj takvaluk i svoju brigu o Allahu Đelešanuhu i pažnju, i zaslužuje da Allah Đelešanuhu vodi brigu o njemu i pazi na njega. Zatim, čovjek čuva svoje organe radi Allaha Đelešanuhu i postupa sa njima onako kako im je on naredio, i kao takav na taj način pazi na Allaha, njegove naredbe, i zaslužuje Allahu Đelešanuhu pažnju. Prije svega pazi na svoje srce, koje je ključni organ u čovjekovom tijelu, za kog je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je ta tačka, centralna tačka u čovjekovom organizmu od koje zavisi sve ostalo. Ako ona bude u redu, onda će biti i ostali organi u redu, a to je dakle taj mali organ, to srce od koga zavisi cjelokupno tijelo i cjelokupno čovjekovo biće. Čovjek je dužan od Allaha Đelešanuhu da čuva svoje srce od raznih sumnji, od predanosti strastima, nagonima, da svoje srce čisti i prečišćava sjećanjem na Allaha Đelešanuhu, zikrom, ibadetima i tako dalje. Zatim Allah Đelešanuhu kaže: وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ, onaj koji istinski vjeruje u Allaha Đelešanuhu, Allah će uputiti njegovo srce. Zatim kaže Allah Đelešanuhu: أَفَ نَجْعَلُ الْمُسْلِمِينَ كَالْمُجْرِمِينَ مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ, zar ćemo mi dati i dozvoliti da isto prođu i na isti način završe muslimani, iskreno predani Allahu Đelešanuhu, i oni koji grijehe čine ili koji su nevjernici. Normalno, malekum kefe tahkumun, kaže Allah Đelešanuhu, šta vam je, kako možete tako razmišljati, kako možete tako rezonovati, ne mogu se dvojica izjednačiti. Dakle, čovjek je dužan da čuva svoje srce, da ga puni imanom, da radi djela koja će jačati njegov iman i da ga na takav način čisti i održava takvim čistim kakvom ga je Allah Đelešanuhu stvorio. Dalje, čovjek je dužan da čuva svoj jezik. Jezik je najopasnije oružje koje se upotrebljava protiv samoga sebe, odnosno koje nanosi štetu čovjeku, a da počesto nije svjestan. Svi grijesi koji se čine drugim organima jesu vidni, rukom, krađa, ne znam nija i tako dalje, kao primjer, tako, i čovjek ih lahko uočava, priznaje grešku i lakše se kaje za njih. Međutim, neosjetno on čini velike prestupe i grijehe svojim jezikom, ogovarajući, počesto dodavajući na priču koju čuje i tako dalje, dakle, donoseći laž i tako dalje, a da nje nije ni svjestan. Zato kaže Allah Đelešanuhu: Ja, ejuhalladzina amanu, takullaha wa kulu qavlan sadida, o vjernici, bojite se Allaha i pravedno govorite, ispravno govorite, korisno govorite, dakle, klonite se lošeg, beskorisnog govora, laži i tako dalje. Ako budete tako postupali, nastavlja Allah Đelešanuhu u istom ajetu: Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah će vam dati i podržati vas da radite dobra djela,
وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ i oprosti vaše grijehe, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا, a oni koji Allahu budu pokorni njegovom poslaniku, oni će sigurno pobjediti. Dalje, čovjek se treba čuvati od svih negativnih osobina. Jedna od njih jeste عُجْب بِنْ نَفْس, općenjenost ili začuđenost ili zadivljenost samim sobom, što čovjeka vodi u oholost. Dalje, čovjek je dužan da čuva svoj sluh, svoj vid, jer je to velika blagodat Allaha Đelešanuhu koju mu je podario i dužan je da je koristi onako kako je to Allah Đelešanuhu propisao. U protivnom će je iskoristiti protiv Allaha Đelešanuhu i izazvati njegovu srdžbu i gnjev na sebe. Kaže Allah Đelešanuhu, إِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُعَادَ كُلُّ أُولَٰئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا. Zaista će čovjek biti pitan i za svoj sluh, i za svoj vid, i za svoje srce. Za sve će to biti pitan. Kaže na drugom mjestu, opisujući mu'mine, spominjući njihove osobine, vjernike, وَالَّذِينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا. To su oni koji krivo ne svjedoče, koji kada prolaze pored neprilična govora, dostojanstveno prolaze, ne osvrću se na njega, ne preuzimaju, ne učestvuju u ružnom govoru koji je zabranjen. Dakle, i sam pogled je jedna od šejtanovih strelica koje se čovjek treba čuvati. Zato Allah dželešanuhu kaže: "Kul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, zalika azka lahum, inna Allaha khabirun bima yasna'un." Reci vjernicima neka obore poglede svoje i neka čuvaju polne organe svoje, jer to je zaista za njih čišće i ispravnije, a zaista Allah dželešanuhu zna šta oni rade. Dakle, čovjek je dužan da čuva sve svoje organe, između ostalog da dobro pazi na svoj stomak, šta u njega unosi, koju hranu, koje piće, od onoga što je samo halal, kako je svoj metak stekao da bi ta hrana bila halal i tako dalje. Sve su to vidovi pažnje prema Allahu Đelešanuhu u smislu poštovanja njegovih naredbi koje je odredio za sve pore našega života, za svaki dio našega tijela koje nam je stavio u emanet kao blagodat kojom nas je obdario. I samo oni koji su vjernici u Allaha Đelešanuhu i svjesni da su dužni da paze na svoj odnos prema Allahu, da paze na Allaha Đelešanuhu, oni će zaslužiti zaštitu i pažnju od strane Allaha Đelešanuhu i tako biti spašeni u životu na ovome svijetu. I to će im sigurno pomoći da se snađu i u najtežim i najkomplikovanijim situacijama. Dakle, ukratko rečeno, ihfadillaha yahfaduk, čuvaj Allaha Đelešanuhu, pazi na Allaha pa će Allah i na tebe paziti pa će i on tebe čuvati. Zato neka se svako od nas zapita koliko pazi na Allaha Đelešanuhu, kakav je njegov odnos prema Allahu, koliko se zahvaljuje Allahu Đelešanuhu na blagodatima koje mu je dao, upotrebljavajući ih onako kako je Allah Đelešanuhu propisao, tek tada može da se nada Allahu Đelešanuhu zaštiti i njegove pomoći. Mislim da je to moment koji je neophodan svakom od nas, pogotovo danas kada živimo, kažem, u vremenu koje je bremenito tako krupnim događajima i dešavanjima, tako velikim iskušenjima za koje je potrebno samo Allahu Đelešanuhu očuvanje i samo Allah Đelešanuhu može da nam bude na pomoći. I Allaha Đelešanuhu molim da očvrsti naša srca u imanu, da nas pomogne da budemo dosljedni njegovi naredbi, da se ponosimo prema njemu onako kako on to od nas traži i na takav način zaslužimo njegovu pažnju, njegovu pomoć i uspijemo u životu na ovom svijetu i budemo spaseni na budućem. Amin. U sallallahu nabina Muhammed. واغتلى فيها نضى كلما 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 هذه الأرض مهاجة. Studio Sebin Zenica vam nudi veliki izbor audio i video materijala, audio kompleti života ashaba iz života tabiina, prijevod značenja Kur'ana kao i video produkcije naučno-edukativnog programa te crtanih filmova za najmlađe. Zato nas posjetite na adresu Kanal 22 Zenica ili putem telefona 413257. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullama, kullama, kullama.
الشباب